A volonterska akcija uređenja spoljašnjosti i unutrašnjosti institucije socijalne zaštite u Beogradu biće održana danas od 10 do 14 sati. Akcija Naš Beograd održava se 4. puta. Najavljeno je da će više stotina zaposlenih u vodećim međunarodnim i domaćim kompanijama volontirati na 12 lokacija širom Beograda. Na kojim će se sve akcijama volontirati? Pitamo našeg gosta Nevena Marinovića, direktora Smart kolektiva. Dobro jutro. Dobrodošli. Pa, da li ste spremni za akciju? Pa naravno da, to je već 4. put, tako da određena praksa i rutina već postoji, ali eto, svake godine se trudimo da to bude sve veće i da okupimo sve veći broj volontera. Pa koliko će biti volontera? Pa nadamo se da ćemo ove godine imati preko 600 volontera iz oko 20 kompanija, zato što je ovo jedna specifična forma volontiranja gde animiramo praktično ljude koji su zaposleni u firmama da neradnim danom izađu i da nešto urade korisno za svoj grad. Pored toga što rade 5 dana. Pored toga što rade 5 dana, tako da je to malo onako, moramo više da se potrudimo, da. Ali u tom smislu je to jedna specifična forma kojom kompanije mogu da podrže društvo koje nije samo finansijske prirode, nego kroz animiranje svojih zaposlenih. Ali s druge strane, to je jedno lepo iskustvo i za zaposlene. A dolaze direktori tih firmi? Pa dolaze, naravno. Dolaze direktori kompanije, oni naravno, oni predvode. A samo da vas pitam koje su, ajde sad već kad spominjemo, koje mi se pomoglo u ovoj akciji? Pa to su kompanije članice Foruma poslovnih lidera, znači, ne znam da nekog ne propustim, ali to su, znači, od Coca-Cola, FG banke, Banke Inteze, Holcima, zatim KPMG, Ernst & Younga i tako dalje, i tako dalje. Znači, oko 20 kompanija, kao što sam rekao, na različitim lokacijama. Da, interesantno je da će učestvovati i britanski i američki ambasadori u Beogradu. Ko će još od domaćih javnih ličnosti? Pa da, evo sad je neka specifična situacija u smislu što se tiče ovih javnih ličnosti, nekih iz političke sfere ili funkcionera, oni su u nekom vakumu, tako da tu nismo mogli, ali u principu uvek smo imali dobru saradnju i sa stranim institucijama i ova akcija od početka bila podržavana od strane Instituta za održive zajednice i USAID-a, tako da su ambasadori nekako uvek to rado se odazivali i nekako imam utisak da je to u njihovim zemljama i neka praksa, da prosto su imali već iskustva sa sličnim akcijama. A kod nas? Kod nas nemam utisak da su naše javne ličnosti toliko bile naviknute. Mi smo imali razni, sad i ove godine ćemo vjerojatno imati nekoliko, da kažemo, javnih ličnosti, ali nikoga iz sfere politike, niko od funkcionera, što bi se rekli. Ali akcija jeste pod podrškom grada Beograda, tako da koji je na neki način pomogao i da se odaberu lokacije i da se logistički ceo događaj uobliči. A samo da čujemo sada na kojim lokacijama se sve održava? Da, pa ta akcija nije samo, kao što ste rekli, prvenstveno jeste naravno podrška i sređivanje različitih institucija, ali jeste na neki način i na Kalemegdanu se farbaju klupe i sređuje se mobilijer, što bi rekli, zatim škola Dušan Dugalić, zatim nekoliko vrtića, domova za decu bez roditeljskog staranja i različite institucije koje se bave decom sa mentalno nedovoljno razvijenom decom. Tako da tu će biti ne samo rad, nego i druženje sa korisnicima, što jeste na neki način suština, da ovaj dan bude i za neke ugrožene grupe koje možda nemaju šansu da subotu provedu kao neki drugi sugrađani, da ga provedu lepo, zahvaljujući volonterima. Ali ovo, šta ovo trenutno gledamo? To snimak od... To su snimci od prethodnih godina, da, gde su bile neke ekološke akcije, čistili smo veliko ratno ostrvo nekoliko godina za redom. Ovde se igraju sa korisnicima kreativno-edukativnog centra i ovog Zmaja, to je dom za decu bez roditeljskog staranja. Da, bit će dakle prilično interesantno danas, da pomenemo, od 10 do 14 sati. Tako je. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama. A evo jedne zanimljive priče za sve one studije